Akušerska anestezija je najbolja moguća anestezija za carski rez, kažu u Kliničkom centru Vojvodine. To znači da je pacijentkinja budna, može da doživi svoj porođaj kao i prirodnim putem i ima mogućnost da vidi i čuje svoju bebu. Ipak šesti skup lekara ima za cilj da razbije tabue korišćenja ove vrste anestezije, kako kod lekara, tako i kod pacijenata koji je kod nas često izbjegavaju. Apsolutno je sigurna zato što ima daleko više prednosti u odnosu na opštu anesteziju. Opšta anestezija nosi svoje opasnosti, pogotovo kod trudnih žena. Zbog to, jer trudnice su potpuno drugačiji pacijenti od svih ostalih hiruških pacijenata. Sve što majka dobije u opštoj anesteziji kroz venu, dođe do bebe u manjoj ili većoj količini u zavisnosti od vremena koje protekne od momenta davanja leka kroz venu majke, jer beba je povezana svojim krvotokom sa majkom. Sve što majka dobije u regionalnoj anesteziji spinalnoj dešava se samo u njenom telu, oko njenih nerava i ništa ne dođe do bebe. Kao i prethodnih godina, tim lekara predavača radio je na klinici sa našim lekarima u porođajnoj i operacionoj sali. Jedan od vođa projekta Kibel, u okviru koga je i omogućena ova praksa, dolazi iz Nešvila i, kako kaže, zadovoljan je naporima koje klinički centar čini da se ove reforme sprovedu. What we would like to do is to... Ono što bismo želeli da uradimo jeste da ustanovimo jasne standarde i preduslove za obuku budućih kadrova kako bismo zajednička dostignuća mogli da učinimo dostupnim i ovde u Srbiji. Obuku u klinici za ginekologiju i akušerstvo držali su brojni predavači sa nekoliko američkih univerziteta, a tu su bile i kolege iz Zagreba, Splita, Beograda i Niša. Predavanja će se nastaviti najverovatnije u septembru ove godine.